Na vladino najavljeno stezanje kaiša reagovale su prvo političke partije. Demokrate kažu da je povećanje PDV-a tek početak reformske ekonomske politike vlade. Potpredsjednica stranke Zdenka Popović kaže da je moto naše vlade udri po građanima, izvuci im svaki cent iz džepa, ugrozi poslovni ambijent, samo ne dira i tranzicionu elitu i ni slučajno ne ugrožava i luksuz. U DF-u ocjenjuju da povećanje PDV-a i akciza na cigarete, alkohol, ugalj i gazirana pića donosi talas poskupljenja te da će smanjiti domaću tražnju, što će se odraziti na povećanje sive ekonomije i manji priliv u budžet po osnovu tog poreza. Poslanik fronta Nebojša Medojević tvrdi da Crnu Goru čeka još oštriji paket štednje koji će podrazumijevati smanjenje zarada, penzija i socijalne pomoći, a moguće i prinudnog smanjenja iznosa depozita štednje u bankama. Iz građanskog pokreta URA kažu da vlada opet povlači poteze koji direktno ugrožavaju državu i njene građane dovode do ruba egzistencije. Oni dodaju da crnogorska vlast još jednom pokazuje da će nastaviti sa politikom ustupaka za elitu, koja za luksuz ne plaća porez ili ga plaća po sniženoj stopi, a teret mjera štednje usmjeriti na one koji jedva sastavljaju kraj sa krajem. Iz nevladine organizacije Mreža za afirmaciju nevladinog sektora kažu da ih je strah da je najavljeno povećanje samo jedna u nizu mjera kojima će se u narednoj godini dodatno osiromašiti građani. Oni navode da u stvarnosti građani mogu očekivati povećanje cijena ostalih životnih namirnica, goriva, struje, uostalom svih roba i usluga na koje se obračunava porez na dodatu vrijednost. Reakcije stižu iz Montenegro Biznis Alijanse. Oni smatraju da povećanje poreza na dodatu vrijednost nije dobro rješenje za podsticaj biznisa i da će predstavljati problem poslodavcima i građanima, zbog čega treba dobro razmisliti da li je ta mjera u trenutnim ekonomskim uslovima opravdana. Uniji poslodavaca smatraju da će takav potez dodatno ugroziti održivost i opstanak privrednih subjekata kroz rast svih ulaznih troškova, uticati na poskupljenje robe i usluga, negativno se odraziti na plasiranje proizvoda i usluga, te dovesti do pada prihoda.